11. novembar je jedan od najvažnijih datuma u srpskoj istoriji. Predstavlja dan sećanja na milione nastradalih civila i ratnika u borbama za oslobođenje tokom Prvog svetskog rata. Istraživali smo da li su naši sugrađani informisani o ovom značajnom istorijskom datumu. Dan primjer u Prvom svetskom ratu. Znam, dan nije ujedinjenja, oslobođenja. Nešto u Prvom svetskom ratu. Pa ovo je baš, ovo ne znam. Ja ne znam šta. U Srbiji se dan primirja kao državni praznik obeležava od 2012. godine. Do tada nije negovana kultura sećanja o nastradalim vojnicima i civilima. Bespotrebno je zapostavljan ranije. Verovatno pod uticajem narodno-oslobodilačke borbe i Drugog svetskog rata, ali svakako ovaj dan je veliki dan u većem delu sveta, u zapadnoj Evropi pogotovo. Primirje je potpisano tačno u Kompijenskoj šumi. Dakle, u pitanju je jedan železnički vagon francuskog generala Foša. U pitanju je bio maršal Ferdinand Foš i u tom vagonu su predstavnici Nemačke potpisali primirje. Kao glavni motiv za amblem ovog praznika koristi se kombinacija trake albanske spomenice i cveta Natalina Ramonda. Takozvani cvet Feniks simbolično predstavlja ponovno rađanje Srbije nakon teških i iscrpnih borbi u Prvom svetskom ratu.